Ivanović, rođen u Beogradu u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji 15. jula 1991. godine, poznatiji po svom nadimku Ljubiša Preletačević Beli. Srpski je društveni aktivista i medijski stvaralac koji je na osnovu jedne od akcija kritike političkog sistema postao i za ozbiljno političar i kandidat za predsjednika Srbije na predsjedničkim izborima 2017. godine. Od 2016. godine vođa je političkog pokreta u Mladenovcu, Sarmu, Probo, Nisi. Na lokalnim izborima 2016. u opštini Mladenovac osvojio je drugi broj odborničkih mesta posle SNS-a sa 21% osvojenih glasova sa svojom listom Beli samo jako, osvojiši 13 od 55 odbornika. Osvojio je veliki broj glasova, iako je njegova kampanja zamišljena kao satira i parodija na srpske političare i politički sistem u Srbiji. Izazvala ipak veliku pažnju domaćih, ali i pojedinih svetskih medija. Prezime lika, koji je njegov uslovno rečeno heteronim, Preletačević, asocira na to da je preletač onaj koji menja stranke. Luka studira komunikologiju na Fakultetu za medije i komunikacije na privatnom univerzitetu Singidunum. Jedno vreme je imao želju da postane TV voditelj od 2012. godine i u vezi sa Majom Janić, koja je bila kapiten VK Partizan. 12. marta 2017. godine kandidovan je za predsjednika Srbije na predsjedničkim izborima koji su bili održani 2. aprila od strane grupe građana Beli samo jako. Republičkoj izbornoj komisiji je predato 12.700 potpisa. Zvanično je proglašen za kandidata 13. marta. Na izborima je prošao kao treći kandidat po broju glasova sa 9,5% glasačkog tela.